U proteklu subotu 10. maja tekuće godine u osnovnoj školi Duboki potok održano je federalno takmičenje iz matematike za osnovne škole. Ukupno 145 učesnika, predstavnika svojih kantona zajedno sa svojih 60 nastavnika, kao i velikim brojem roditelja iz cijele Federacije Bosne i Hercegovine, bili su više nego zadovoljni prijemom kao i cijelim programom takmičenja. U uvodnom dijelu same ceremonije otvaranja gosta je pozdravio direktor škole Edis Bajrektarević, zatim predsjednik udruženja matematičara profesor dr. Mehmed Nurkanović, kao i ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta u vladi Tuzlanskog kantona profesor dr. Mirsad Kunić. Osim radnog dijela za učenike, njihove pratioce, nastavnike i roditelje, bio je organizovan ručak u restoranu Evropa Srebrenik, a nakon toga izlet na stari grad Gradinu. U povratku u školu učenici su dobili rezultate i po predviđenom planu dodijeljena su priznanja pobjednicima. U kategoriji sedmih razreda prvo mjesto zauzela je Biogradlija Lamija iz osnovne škole Ethemul Abdić Zenica. Drugo mjesto pripalo je Osmanović Sari iz osnovne škole Sveti Franjo Tuzla, a treće je Ćatić Hani iz osnovne škole Musa Ćazim Ćatić Sarajevo. U kategoriji osmih razreda prvo mjesto zauzeo je Goran Bakir iz osnovne škole Travnik. Zatim na drugom mjestu našao se Velašević Boris iz osnovne škole Nakaš Sarajevo, a treće mjesto podijelili su Stok Matijas iz prve osnovne škole Magla i Bešo Amer iz osnovne škole Travnik. U kategoriji deveti razred prvo mjesto osvojio je Kurić Amar iz osnovne škole Čengić Vila Sarajevo, drugo mjesto Ibrahim Pašić Hana iz druge osnovne škole Bosanska Krupa, dok je treće mjesto pripalo Papić Admiru iz Međunarodne osnovne škole Sarajevo. Gospodine Bajrektarević, evo osnovna škola Duboki potok, čiji ste vi direktor, domaćin je federalnog takmičenja iz matematike učenika osnovnih škola, možete nam reći nešto više o tome? Tako je, danas je osnovna škola Duboki potok domaćin takmičenja federalnog iz matematike, znači za osnovne škole. 140 učesnika, predstavnika, osim što su predstavnici svojih škola, oni su faktički predstavnici svojih kantona, se okupilo danas u našoj školi. Ovo je velika čast za našu školu. Zahvalio se ovom prilikom i udruženju matematičara koji su nam ukazali priliku, znači ponudili nam da budemo domaćini tog takmičenja, a nadam se da će sve proteći u normalnim okolnostima i da će sve, znači, se mirno privesti kraju. Trenutno se odvija proces, znači, rada testa. Nakon ovog procesa rada testa učenicima je obezbijeđen ručak i odlazak na stari grad Srebrenik, a u povratku imaju, znači, obezbijeđeno, znači, i neku zabavu kao i proglašenje pobjednika. Kao što kažem, bilo je problema oko organizacije ovog svega prije 7 dana, znači naša škola je bila bukvalno potopljena pod vodom i nad ljudskim naporima naše, znači, službe i naših ljudi, tehničara i nastavnika, kao i pos pomoć, znači, vatrogasaca opštine Srebrenik i načelnika opštine, uspjeli smo da sredimo školu za vrlo kratko vrijeme i da je pripremimo za ovu veliku manifestaciju. Dozvolite mi prvo da pozdravim sve gledatelje vaše televizije u ime Udruženja matematičara Tuzlanskog kantona, koje je ujedno organizator već po 10. puta federalnog takmičenja. Mogu vam reći da je to jedno od rijetkih i vjerovatno ne jedno od rijetkih, nego jedino takmičenje koje funkcionira u Bosni i Hercegovini, ono besprijekorno, budući da mi već imamo organizirano udruženje i da, eto, nekakvim našim entuzijazmom i mojim uspijevamo to zaista vrlo uspješno da organiziramo. Ove godine ja sam posebno ovako u nekoj euforiji, sretan, zato što je ovo takmičenje u mojoj osnovnoj školi, dakle ovo je moja osnovna škola u kojoj sam ja završio, pohađao svoje vremeno nekad davno, jel? A ono što treba istaknuti jeste da matematička takmičenja imaju najveću tradiciju među svim takmičenjima. Ovo je 54. Takmičenje mladih matematičara Bosne i Hercegovine, a federalno takmičenje od 96. godine na ovamo, dakle to trebalo da bude 19. takmičenje, od toga je 10. takmičenje koje i uzastopno organizira Udruženje matematičara Tuzlanskog kantona. Da smo zaista sa najvećom tradicijom, govori neposredno ovaj podatak, 54. takmičenje, jer negdje davne 1959. godine krenulo je svjetski ciklus takmičenja, dakle u mnogim zemljama svijeta, to je na kraju naravno puno prošireno, tako da danas ima jako veliki broj učesnica zemalja na Međunarodnoj matematičkoj olimpijadi. Ta takmičenja se odvijaju najnižeg nivoa, dakle od općinskog, preko regionalnih, nekakvih državnih, republičkih i tako dalje, pa onda regionalnih, nekih međudržavnih i na kraju do Međunarodne matematičke olimpijade.
tek nakon 10 godina poslije toga krenuli su fizičari sa svojim takmičenjima, informatičari negdje 90. godina i, kako sam saznao, hemičari u posljednjih par godina. Dakle, to su takmičenja koja imaju svoju tradiciju i koja su od najnižeg do najvišeg nivoa. I zato stoji poseban zadatak pred nama da jedno ovakvo takmičenje zaista uspješno organiziramo, a sudeći prema ovome kako se domaćini potrudili, kako se sponzori potrudili, ovo će biti jedno od najuspješnijih takmičenja do sada. Pred Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta i ispred vlade Tuzlanskog kantona sam ovdje da izrazim zadovoljstvo što se to takmičenje odvija u jednoj od škola Tuzlanskog kantona ovdje u Dubokom Potoku i da zapravo u ovako teškim vremenima kada sve škole zaista teško funkcioniraju imamo takmičenje na federalnom nivou najboljih matematičara sa svih kantona i sa koga će se probrati pobjednici i uputiti na dalja takmičenja na višem nivou.